Uspješnim nastupom na memorialnom karate turniru Haris Pačić, održanom u Bihaću, Karate klub Sazin je započeo novu kalendarsku godinu. Radilo se o trećem poredu memorialu koji je održan u sportskoj drani osnovne škole preko Unje Ripač u znak sjećanja na predano preminulog mladog karatistu iz Bihaća Harisa Pačića. Učešće na ovom turniru uzelo je 230 takmičara i takmičarki uzrasta od 8 do 13 godina iz 15 karate klubova sa područja Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Turnir je održan po VKF pravilima i prema kalendaru aktivnosti Karate Saveza Unsko-Sansko kantona, a prikazan je veliki broj kvalitetnih nastupa takmičara u katama i borbama. Boje Karate kluba Cazina na ovom turniru obranilo je devet takmičara, koji su u veoma jakoj konkurenciji osvojili deset medalja, od čega tri zlatne, četiri srebrne i tri brončane. Zlatne medalje u borbama osvojili su Husa i Dinović, Badema Tahirović i Hasan Duratović. Srebrne su dobili Almir Mehagić, Belmin Salkić i Fali Seferagić u borbama, te Husa Dinović u katama, dok su bronce u borbama pripale Murisu Ljubijankiću, Lejli Pajić i Ines Mahmutović. U Karate klubu Cazin su zadovoljni nastupom svojih takmičara, koji su na ovom turniru u ukupnom plasmanu zauzeli treće mjesto. U Karate klubu Cazin trenutno je zimska pauza, a treninzi i pripreme za nova takmičenja počeće utrak 31. januara. Trenizi će se i dalje izvoditi tri puta sedmično u sali osnovne škole Cazin 2 i to utorkom, srijedom i četvrtkom od 19 sati i 15 minuta. U tim terminima će se vršati i upis svih zainteresiranih za karate sport, a svi dječaci i djevojčice bez obzira na uzrast mogu se učlaniti u ovaj sportski kolektiv. Naredno takmičenje na kojem će nastupiti članovi karate kluba Cazinje državno prvenstvo u karateu za pionire i senjore, koje će se održati polovinom februara najvjerovatnije u Velikoj Kladuši u organizaciji Karate kluba Sanitex. Na ovom takmičenju Karate klub Zazin će nastupiti sa svojim najboljim takmičarima od kojih se kao i do sada očekuju izvanredni rezultati.